Bez dlake na jeziku, Lazar Čolić Zola je diskvalifikovan danas iz realitija Zadruga 3 i bit će procesuiran od strane produkcije televizije Pink kao i svaki diskvalifikovani učesnik. Ekipa portala Srbija danas je kontaktirala također diskvalifikovanu za drugorku Marijanu Zonjić i pitala je za komentar. Pored toga što je pukla od smeha, ona se zapitala čija je diskvalifikacija gluplja, njena ili Zolina. Ne bih ni znala da je izbačen, sad očujem od vas. Pa gluplju diskvalifikacije nema, u stvari ima moja. On mislio da može kao Miljana opustiti se previše, ali nekome život majka, nekome maćeha, rekla je Marijana kroz osmeh.